Prema podacima Republičke izborne komisije za lokalne izbore u Sremu, koji su zakazani za 2. jun, do trenutka zaključenja priloga proglašene su sljedeće izborne liste. Sremska Mitrovica, pod rednim brojem 1, izborna lista Aleksandar Vučić, Sremska Mitrovica sutra. Na listi je 61 kandidat, za odbornike nosilac liste je Branislav Nedimović. Ruma, pod rednim brojem 1, izborna lista Aleksandar Vučić, Ruma sutra. Na listi su 43 kandidata za odbornike. Nosilac liste je Aleksandra Ćirić-Bošković. Pećinci, pod rednim brojem 1, izborna lista Aleksandar Vučić, Pećinci sutra. Na listi je 30 kandidata za odbornike. Prvi na listi je Siniša Đokić. Stara Pazova, pod rednim brojem 1, izborna lista Aleksandar Vučić, Stara Pazova sutra. Na listi su 53 kandidata za odbornike. Prvi na listi je Đorđe Radinović. Šid, pod rednim brojem 1, izborna lista Aleksandar Vučić, Šid sutra. Na listi je 39 kandidata za odbornike. Inđija, pod rednim brojem 1, izborna lista Aleksandar Vučić, Inđija sutra. Na listi je 37 kandidata za odbornike. Nosilac liste je Vladimir Gak.